Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, jazakumullah khair. Za šejh Jusufa pitanje: ne mogu se oženiti, nije sudbina nikako, Allah najbolje zna zašto, pa da li ja mogu samo zadovoljavati se tako da bih se time zaštitio od bluda, a velike nagone imam, pa mi recite da li je hajr samo zadovoljavanje, neka vas Allah dželešanuhu nagradi. Šejtan prilazi čovjeku različitim putevima kako bi ga udalio od onoga sa čim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Ovdje je pitanje da nije u stanju da se oženi, naprotiv, treba sve preduzeti da budeš u braku i onome što ti je upravo potreba, i da preduzmeš i moliš Allaha subhanahu wa ta'ala da u tom Allah subhanahu wa ta'ala je zadovoljan i naređuje: wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum, ženite, znači oni među vama koji su odabrani i dobri. Tako da čovjek koji se Allahu preda, inša Allahu ta'ala dželle še'nu, će mu dati izlaz. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. I savjetujem svakom mladiću i djevojci i svakom čovjeku da ne stavi strast da ne bude strast prvo u životu. I mnogi često budu ti koji su podređeni strastvenim nagonima i na takav način postaju robovi toga. Velijadu billah. A čovjek se mora izdići iznad toga i strast pojmiti onako kako Allah subhanahu wa ta'ala ostavio, a nikako da bude podređen tome, jer Allah subhanahu wa ta'ala dao je izlaz čovjeku da ne bude upravo rob materijalnog svijeta.